Sve više zemalja privremeno obustavlja vakcinisanje AstraZenecinom vakcinom zbog prijavljenih nuspojava. Nizozemska je zabilježila 10 slučajeva. Iz Svjetske zdravstvene organizacije ponovno ističu da je vakcina sigurna i da nema razloga da se vakcinacija zaustavlja. U cijelom svijetu bilježi se drastičan porast novozaraženih. Dio Italije, tačnije 10 regija koje su u crvenoj zoni, ponovo su pod ključem. Do 6. aprila radit će samo prodavnice sa hranom, apoteke i pumpe. Škole su zatvorene, a hodanje je ograničeno. Mislim da ovo je beskorisno. Već 3 puta su sve zatvorili i nije uspjelo. Kada ponovo otvore, svi će raditi što žele. Zato ne vrijedi. Sa brojem zaraženih raste i broj zemalja koje ispred ostrožnosti privremeno zaustavljaju vakcinisanje AstraZenecom. Više evropskih zemalja, uključujući Njemačku, Dansku i Nizozemsku, stopirale su proces imunizacije zbog nuspojava koje se odnose na zgrušavanje krvi kod pacijenata. Nema ni jednog dokaza o povećanom riziku u bilo kojoj starosnoj polnoj grupi ili seriji doza koje se koriste u 65 zemalja, ističu iz te kompanije, ali i iz Svjetske zdravstvene organizacije. Sigurnost je apsolutno najvažnija. Podatke pratimo vrlo pažljivo. Do danas smo dali 11 miliona doza vakcine Oxford AstraZeneca u Velikoj Britaniji. Nema vidljive razlike između krvnih ugrušaka u onima koji su vakcinisani od onih u općoj populaciji. Hrvatska, jednako kao i Italija i Slovenija, neće obustavljati vakcinaciju AstraZenecom. Ono što je bitno, da struka na osnovu potpuno jasnih kriterija isključi ili potvrdi određenu uzročno-posljedičnu povezanost između samog cijepljenja i nekog neželjenog događaja. Veliki broj država želi raskinuti ugovor sa britanskom farmaceutskom kompanijom jer nije ispoštovala isporuku dogovorenih doza. U međuvremenu Rusija je objavila da je sklopila sporazume da se Sputnik V proizvodi u nekoliko evropskih zemalja. Svrha je osigurati da isporuke ruske vakcine mogu početi čim se dobije odobrenje Evropske agencije za lijekove.